Iako se povećava broj laboratorijski potvrđenih slučajeva obolevanja od koronavirusa i broj prvih pregleda u COVID ambulantama u Pirotskom okrugu, broj prijema pacijenata na hospitalno lečenje stagnira, kaže za televiziju Pirot direktor opšte bolnice dr. Goran Petrović. U proseku mi imamo 2 do 3 prijema dnevno, u posljednjih 20 dana imali smo samo 2 pika, 1 dan 6 prijema, 1 dan 5 prijema. Za sve ovo vreme smo pratili broj prijema, broj otpusta, tako da se držimo na nekoj cifri između 18 i 25 bolesnika. Trenutno u bolnici imamo 23 bolesnika, 17 njih iz Pirota, 4 su iz Dimitrova, 1 iz Babušnice i 1 pacijent iz Niša. Od ovih 23 pacijenata koji trenutno imamo, 18 je na kiseoniku, 2 su na high flow povećani protok, 1 je pacijent na 40 litara, drugi na 60 i trenutno imamo 1 intubiranog pacijenta. Opšta bolnica Pirot je od početka epidemije pod velikim pritiskom, naročito od ulaska u COVID sistemu u kojem je i dalje. Obolelih među zaposlenima ima, kaže Petrović. Mi trenutno imamo 9 pozitivne medicinske sestre i 2 pozitivna nemedicinska radnika. Na našu sreću svi lekari su trenutno negativni, što nam omogućava lakše funkcionisanje. Što se tiče upućivanja lekara ustanove višeg ranga, trenutno iz opšte bolnice 3 lekara u kliničkom centru, univerzitetskom kliničkom centru u Nišu, 2 anestezijologa i 1 lekar na specijalizaciji iz anestezije. Zbog povećanog obima posla u COVID bolnici Kruševcu, povećana je potreba za kadrom, tako da sve bolnice iz našeg okruga, odnosa sa juga Srbije, daju svoje kadrove koji popunjavaju i Kruševac i klinički centar Niš. Trenutno su u COVID sistemu 3 ekipe opšte bolnice, jedna u COVID zoni koja je na 4. spratu, druga u ATD ambulanti i jedna je angažovana na vakcinaciji u tehničkoj školi, kaže Petrović. Zdravstveni radnici prioritetna su grupa u procesu imunizacije. Svi zdravstveni radnici koji su bili zainteresovani, njih oko 300 su vakcinisani, najveći broj zdravstvenih radnika je i revakcinisan, što nama daje mogućnost da možemo bolje i lakše da funkcionišemo. Naime, svi radnici koji su vakcinisani i gde je prošlo najmanje 2 nedelje posle Pfizerove, odnosno 3 posle kineske vakcine, a imamo i radnike koji su prošli od revakcinacije mjesec dana, oni se, prema njima je veća tolerancija, odnosno oni nastavljaju da obavljaju svoje poslove iako imaju kontakt sa pozitivnom osobom ili ako imaju pozitivnog člana porodice. Dr. Petrović je još jednom apelovao na građane da poštuju mere prevencije jer je to ključno u borbi sa pandemijom koja traje puni godinu dana i tako pomognu zdravstvenom sistemu koji trpi najveći pritisak.